Od 2010. godine, kada je organizovan prvi sajam, pa do danas, ta manifestacija izrasla u respektabilni skup za koji interesovanje pokazuju kako domaći, tako i strani poduzetnici. I ove godine sajam je okupio ono najbolje. U sajamskim halama tokom naredna tri dana predstavit će se 299 privrednika, a očekuje se dolazak nekoliko desetina hiljada posjetilaca. A posebno vidljivo ove godine je da imamo nekoliko izlagača koji prvi put dolaze u Gračanicu ili da su nam se vratili izlagači koji su nam ranijih godina zbog krize nedostajali. To ohrabruje i to je naznaka izlaska iz recesije. Gračanica je kroz istoriju poznata kao od posla čaršija, pa ovaj sajam još jednom potvrđuje njenu opredjeljenost. Odlukom da izlažu na Gračaničkom sajmu, svi naši privrednici i izlagači opredijelili se da pruže podršku ekonomskom razvoju cijele zajednice. Čestitam na tome i poručujem da zahvaljujući upravo njima ovaj sajam živi i živjet će, vjerujem, još dugo. Među visokim zvaničnicima riječi prijateljstva i međusobne povezanosti uputila je njena ekscelencija Claire Bodoni, ambasadorica Republike Francuske u Bosni i Hercegovini. Ona je podsjetila da Bosna i Hercegovina i Francuska istinski žele postati još jači poslovni partneri u budućnosti. Podršku sajmu već godinama daje i vlada Tuzlanskog kantona. Premijer Bego Gutić istakao je da ono što se dešava u Gračanici jeste svojevrsna potvrda da u našoj zemlji ima lijepih priča i da nije sve tako crno. Vlada, na čijem sam čelu, svakako pruža podršku održavanju jednog ovakvog društveno-poslovnog događaja, stvaranje novih i jačanje postojećih poslovnih veza te razvoj privrednog sektora uopšte je jedan od glavnih preduslova za razvoj Europske Bosne i Hercegovine. Sajam je svečano otvorio Amir Zukić, federalni ministar razvoja poduzetništva i obrta, a presjecanjem svečane vrpce svi posjetioci mogli su obići sajamske hale i uvjeriti se u bogatstvo ovogodišnje ponude.